Procedura za donošenje proračuna je da smo mi trebali 1.11. u parlamentarnu skupštinu dobiti taj proračun, međutim, evo, kasni se već mjesec i nešto dana. Nakon toga moramo donositi sad po žurnom postupku, dakle, što nam je nemogućilo manevarski prostor da dublje to sagledamo i da dublje to predložimo. Onaj dio koji je u proračunu jeste i za koji se ja sam se zalagao, to je fiskalni okvir 950 miliona javne potrošnje na nivou države Bosne i Hercegovine da se zadrži i to je zadržano, to je dobro. Međutim, kad pogledamo opće stanje u državi Bosni i Hercegovini, koliki su ekonomski odnosi, zaposlenost, rast i razvoj, toga u Bosni i Hercegovini nema. Kad je u pitanju politika, nema napretka Bosne i Hercegovine prema Evropskoj uniji, nema napretka prema NATO-u, dakle, opće stanje u Bosni i Hercegovini nije dobro. Između ostalog, i državne institucije snose veći dio odgovornosti kada je to u pitanju. I zbog toga sam ja predložio, posebno kad je u pitanju ekonomska politika, fiskalna, monetarna i vanjsko-trgovinska, koja jest na nivou države Bosne i Hercegovine, i ona regulativa zakonska koju Vijeće ministara donosi, a posebno ovaj segment, kao što znate, zbog nepolitičkog dogovora, je izgubljeno 45 miliona Evropske unije, izgubljeno je dugoročno, kad je u pitanju poljoprivreda i ruralni razvoj, zbog toga što nije formirana agencija za platni promet na nivou države Bosne i Hercegovine, u ovoj godini, odnosno u narednoj godini 2014. poljoprivreda i ruralni razvoj 25 do 30 miliona eura gubi. Izričita nadležnost je državne institucije, odnosno Vijeća ministara, za taj nemar koji su imali za tu štetu koju su nanijeli direkt poljoprivredi i ruralnom razvoju. Zbog toga ću ja u amandmanskoj fazi predložiti amandman da se na stavku plaće i troškovi proračunskih korisnika na nivou države Bosne i Hercegovine u visini od 520 i nešto miliona maraka po jest umanje za 10%. Tako da bi 52 miliona konvertibilnih maraka nadoknadili poljoprivredi i ruralnom razvoju koje bi stavili u Ministarstvu vanjske trgovine i ekonomskih odnosa, gdje preko entitetskih ministarstava bi se to plasiralo upravo ono da ne bi pravili štetu Vijeće ministara koje je nanijelo, da ne bi pravilo, dakle, da popravi onu štetu koju je napravilo poljoprivredi i ruralnom razvoju.